Dragi naši učenici, dragi kolege, poštovani mještani i svi ostali koji ste došli ovdje da obilježimo prvi mar dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ja ću samo ukratko da vas posjetim, odnosno da se posjetimo šta se to desilo 1. marta 1992. godine. Naime, kao što i sami znamo, sutra je 1. mart, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina kao država svoju nezavisnost ostvarila je 1. marta 1992. godine. Na taj dan, prije tačno 30 godina, njeni građani su na glasanju, na referendumu, izjasnili se za istupanje iz Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, a za nezavisnu i suverenu državu Republiku Bosnu i Hercegovinu. Referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine održan je dva dana, 29. februara i 1. marta 1992. godine, dakle tačno prije 30 godina. Referendumsko pitanje je glasilo: jeste li za suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana, naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba, Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Na to glasanje izašlo je 64% birača s pravom glasa, odnosno nešto više od 2 miliona. A za nezavisnost države Bosne i Hercegovine glasalo je čak 99% glasača. Odmah nakon toga, 6. aprila iste godine, uslijedilo je priznanje naše države od strane zemalja Evropske zajednice, zatim 22. maja 1992. godine BiH je primljena u organizaciju Ujedinjenih naroda kao 177. država ove najvažnije svjetske organizacije. Time je nakon više od 500 godina Bosna i Hercegovina ponovo postala samostalna i nezavisna država. Sjetimo se da je Bosna i Hercegovina do 1463. godine, kada su Turci došli i osvojili Bosnu, bila moćna kraljevina Bosna. Dakle, 1. marta 1992. godine Bosna i Hercegovina je nakon više od 500 godina ponovo postala samostalna i nezavisna država. Međutim, Bosna i Hercegovina ima i svoje neprijatelje, kako unutrašnje, tako i vanjske, tako da je jedan dio unutrašnjih neprijatelja bio protiv nezavisnosti, a isto tako i sa istoka i sa zapada, znači imamo neprijatelje koji su bili protiv nezavisnosti Bosne i Hercegovine, i onda je uslijedio četvrogodišnji rat 92-95. godina u kojoj su stradali mnogi Bošnjaci i Hercegovci. Između ostalog, na ovom spomen obilježju vidite, imaju i ispisana imena koji su izgubili svoje živote, dakle, za našu slobodu, za našu državu Bosnu i Hercegovinu, pa bih vas ja zamolio da još jednom fatihom proučimo još jednu fatihu za njegove rahmetli duše, El Fatiha. A šta se to u stvari dešavalo 92. 95. godine? To će nam učenica 7. A razreda Duraković Ajša, jedna potresna. Ja nisam nastavnik bosanskog jezika, ne znam da li je poema ili nešto drugo. Pa da je, bitan je sadržaj, pa je poslušajte. Tišina nijema, glasa ni krika,
po srce četa mučenika. Ovo je glasni, no. I gladni i žedni, i goli i bosi, i baba nejakog Hamzu nosi. Krvnici piju, pucaju, prijeti, i loču, kolju i gibeti, i opet kolju, i opet vodu, ubiti nisu mogli slobodu. Vezani žicom, ruke na leđa, preko kamenja šuma i međa, i preko brda i preko crnja. Crni je dan, a noš je crnja. I nemam oči, i nemam uši, ali mi je Bosna još u duši. I muče me i tuku, i kosti lomi, Bosnu u meni hoće da slomi. Ali bez očiju sve ih vidim, svoj sam na svome, ja se ne stidim. I bez ruku, i bez nogu, duša će moja slobodu. Pucajte samo, ja se ne bojim, ni jednog trenutka ništa ne bojim. Može pošena trava pasti, ali će nova opet rasti. Osjećam na licu vjeri da, i čutim njen od Bosne strah. I čujem babu kako jeca griješniće, da su ti kriva djeca. Sine iz ruku nije dao, dok ga je krvnik nejako uklao. I gleda babo svoga mezinca, mrtvoga sina Hamzu jedinca. I plače, plače, bez glasa grca, a krv po travi kaplje i frca. Dželat nastavlja bosti i bosti, ni mrtvim im nisu razdvojili kosti. Pomislih na tren, Bože im plati, za svako zlo gori im vrati. Oprosti Bože što ja to velim i što krvavu osvetu želim. I što uperi na nekog prst, tražeći samo smrt za smrt. Čovjek sam samo, Bože moj, ispaćen, slabašan, rob sam tvoj. Bože, oprosti za ove riječi, tabu će moj da posvjedoči protiv onih što su me gonili, ko zvijeri gladni nasrnuli. Može svijet čutke da gleda, ali se istina sakriti ne da. Kad Srebrenica progovori, oči bez sjaja kad otvori i zatraži pravu istinu o ocu, bratu, suprugu, sinu. Kad suze majki poteku, zašto je čovjek zvijer čovjeku? Jer svi smo mi od mesa i krvi i svi smo među prvima prvi iz istog nikli korijena, samo nam druga imena. Duša se bolu otima, gorak je ukus u ustima, u srcu tuga, gorčina, krvava ti Bosna sudbina. U 92. godine Bosna i Hercegovina je na referendumu ostvarila svoju nezavisnost. 1995. godine ona je tu svoju nezavisnost odbranila. Dala je velike žrtve, ali je odbranila. I dalje će je, ako Bog da braniti, ako bude opet bilo potrebno. To nam svjedoče ova naša draga djeca, naši omladinci, a to ćemo vidjeti i iz recitacije koju će nam recitovati učenik Ekrem Mujanović, učenik 7. A razreda. Ekreme, Bujrun, daj nam zakletvu vašu. Dovoljni vjerni ćemo biti, dok svi nadu da je to rečeno, čuvat ćemo u krvi stečeno. Čuvat ćemo tekovine drage, uzdalo se u vlastite snage. Mi gradimo svoju domovinu, četnu baštu i četci i sinu. Domovini vjeri ćemo biti, pa da treba život položiti.